Dobro večer. Gledate Kragujevački dnevnik. Moje ime je Dubravka Mališić, a na samom početku pogledajmo vesti dana. Prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje u Šumadiji je krajem februara posao tražilo više od 30.000 nezaposlenih. Na Fakultetu medicinskih nauka u Kragujevcu održan naučni skup na temu aktuelne smernice glaukoma. Iz gradske kase za projekte udruženja građana od javnog interesa za grad je izdvojeno više od 2,5 miliona dinara. U osnovnoj školi Stanislav Sremčević održan tradicionalni donatorski koncert. U cilju poboljšanja uslova za lečenje prevremeno rođene dece, UNICEF je kroz nabavku medicinske opreme i edukaciju 30 pedijatara i tehničara uložio gotovo 1,8 miliona dinara u Centar za neonatologiju Kragujevačkog kliničkog centra. U Centru za neonatologiju Kragujevačkog kliničkog centra godišnje se leči oko 500 prevremeno rođene dece sa područja centralne i zapadne Srbije, gde im se pruža visoko specijalizowana neonatološka zaštita. Iz UNICEF-a poručuju da će tokom 2018. godine u skladu sa redovnim donacijama i u saradnji sa Ministarstvom zdravlja dodatno podržati opremanje i obuke na odeljenjima intenzivne neonatološke zdravstvene zaštite širom Srbije. Na području Šumadijskog upravnog okruga posao traži nešto manje od 32.000 nezaposlenih, od čega u Kragujevcu skoro 20.000. Među njima najviše je onih sa četvrtim i petim stepenom stručne spreme. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje najkraće se zadržavaju stručnjaci iz IT sektora, ekonomisti i određeni zanatski profili. Među nezaposlenim licima koja su na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, 32,5% su oni sa četvrtim ili petim stepenom stručne spreme. Odmah iza njih su lica bez zanimanja, dok na posao u Šumadiji čeka preko 2.500 osoba sa fakultetskom diplomom. Aktuelni trend zapošljavanja je takav da poslodavci uglavnom tragaju za licima nižeg nivoa obrazovanja, s tim što potražnja za deficitarnim zanimanjima vlada i u oblasti medicine i informaciono-komunikacionih tehnologija. Poslodavci nekako najveću tražnju izražavaju upravo za licima nižeg nivoa obrazovanja, dakle i nekvalifikovani, polukvalifikovani do srednje stručne spreme, zato što već podrazumevaju da će kroz odgovarajuću kraću obuku morati da ih edukuju za ono što će raditi nakon toga. Zato je važno da kažem, naglasiti da često poslodavci apsolutno ne postavljaju pitanje formalne, da kažem, stručne spreme, samo traže one koji su spremni da se uključe i u obuke i nakon toga u posao, tako da zaista imamo mogućnost da u većem stepenu zapošljavamo one, da kažem, koji nemaju konkretna znanja i veštine, ali kroz obuke. I to je važno da naglasimo. Svakako lica sa visokom stručnom spremom iz oblasti informaciono-komunikacijalnih tehnologija, inženjerstva, lekari sa specijalizacijama, stručnjaci za finansije, se lako zapošljavaju, gotovo da se i ne zadržavaju na našoj evidenciji. Ali nama su problem one kategorije koje svrstavamo u teže zapošljive i da nađemo način kako da naša finansijska sredstva zapravo budu zamajac da oni dođu do posla. Poslodavcima kao i nezaposlenima će i ove godine biti na raspolaganju brojne aktivne mere politike zapošljavanja, za čiju realizaciju je planirano 3,65 milijardi dinara iz sredstava Nacionalne službe za zapošljavanje, kao i dodatnih 550 miliona iz budžetskog fonda za profesionalnu rehabilitaciju i podsticanje zapošljavanja osoba sa invaliditetom. U Kragujevcu je broj nezaposlenih krajem februara iznosio nešto manje od 20.000, dok je u istom periodu 2017. godine posao tražilo oko 2.000 Kragujevčana više. U Domu zdravlja Kragujevac danas je počela obavezna vakcinacija protiv pneumokoka, koja izaziva tešku upalu pluća za decu rođenu od 1. januara 2018. godine. Kragujevačkom domu zdravlja isporučeno je 320 doza ove vakcine i ona je raspoređena po svim ograncima službe za zdravstvenu zaštitu predškolske dece.
Ova vakcina štiti protiv pneumokokne infekcije koja uglavnom pogađa decu mlađe od 5 godina i može da dovede do nekih teških dečijih bolesti. Vakcina protiv pneumokoka daje se u 3 doze od navršenih 2 meseca života zajedno sa vakcinom Pentaxim, a revakcina je godinu dana nakon date poslednje doze vakcine. Na Fakultetu medicinskih nauka u Kragujevcu prethodnog vikenda organizovan je naučni skup na temu aktuelne smernice glaukoma. Reč je o kontinuiranoj edukaciji lekara specijalista koja se organizuje svake 2 godine. Predavači su bili profesori sa medicinskog fakulteta, a tema je obrađivana i sa medicinskog i sa socijalnog stanovišta. Oftalmolozi iz cele Srbije okupili su se na Fakultetu medicinskih nauka u Kragujevcu na naučnom skupu pod nazivom Aktuelne smernice glaukoma. Reč je o kontinuiranoj edukaciji na kojoj su iznete sve novine u oblasti dijagnostike i lečenja ove bolesti, sa kojom se u Srbiji bori oko 150.000 ljudi. Naši predavači su naši profesori, specijalisti kako socijalne medicine, tako i oftalmologije, Kliničkog centra Kragujevca i fakulteta. Imamo jako veliki broj učesnika iz cele Srbije koji nam odgovaraju svake godine svojim prisustvom. Sam kurs je akreditovan za naše učesnike sa 6 bodova, predavači sa 12 bodova. To je dan kada želimo i da radimo i da se družimo. Prema rečima lekara, jedan od najvećih problema u ovoj oblasti je nedostatak registra svih obolelih pacijenata, što je i bila jedna od tema ovog skupa. Vrlo je problematično napraviti određene registre za glaukomne pacijente, što će ovo biti jedan put, jedan mehanizam okidač, da to malo usavršimo i malo objasnimo u nekim našim analizama, našim smernicama, našim šablonima, procesima, procedurama itd. I mislim da će glaukom uopšte kao socijalni problem, problem javnog zdravstva, zauzeti u tim delovima i sve višu i višu lestvicu. Neki naši narodni kongresi, svetski kongresi o glaukomu su tematike koje više nije samo dijagnostika glaukoma i terapija glaukoma, već i epidemiologija glaukoma, promocija zdravlja kod glaukoma, farmakosocijalni, farmakoekonomski aspekti glaukomne bolesti. Glaukom, ili kako ga još nazivaju, tihi kradljivac vida, jedan je od najtežih uzroka slepila oka gde dolazi do postepenog propadanja očnog živca usled povišenog očnog pritiska. Najčešće se javlja kod starijih od 40 godina, ali čak i kod novorođenčadi. Zabrinjava što je ta bolest u porastu, zbog čega je veoma važno otkriti je na vreme redovnim oftalmološkim pregledima. Iako je glaukom neizlečiva bolest, kontinuiranim kontrolama može se sačuvati. Učenička kompanija Lab and Health iz medicinske škole Sestre Ninković zauzela je prvo mesto na regionalnom takmičanju učeničkih kompanija jugozapadne i centralne Srbije sa svojim brendom Ljuta kozmetika, održanom u tržnom centru Kragujevac Plaza, na kome je učestvovalo 40 srednjoškolskih timova. Pobednička učenička kompanija bavi se proizvodnjom i prodajom medicinskih preparata sa dodatkom ljute paprike. Takmičilo se 40 srednjoškolskih timova iz Arilja, Svilajnca, Paraćina, Požege, Guče, Trstenika, Kraljeva, Ivanjice, Gornjeg Milanovca, Užica, Čačka, Aleksandrovca, Kruševca, Prijepolja i Kragujevca. 5 najboljih učeničkih kompanija sa sajma plasiralo se u nacionalno finale. Evropsko takmičenje najboljih učeničkih kompanija ove godine biće održano u julu u Beogradu. Grad Kragujevac će u 2018. godini finansirati 22 programa i projekata koje su od javnog interesa za grad. Za te projekte iz gradske kase biće izdvojeno 2.625.000 dinara, a većina udruženja građana koja će dobiti sredstva su i tokom prethodnih godina realizovala projekte koji su finansirani iz budžeta. Za finansiranje projekata koje su od javnog interesa za grad ove godine vladalo je veliko interesovanje. Od 44 predloga, 22 su odobrena. Među njima su projekti različite tematike, od sportskih, ekoloških, pa do onih koji se bave pitanjima romske nacionalne manjine, kreativnom industrijom, ali i promocijom tradicionalnih vrednosti. Zahvaljujući pomoći grada mi uspevamo da radimo i da opstajemo. Mi smo Udruženje domaće radinosti Artmanija. Čitav naš projekat
projekt i projekti koji su ovih godina bili prolazili i na kojima se radilo, rade na zaštiti tradicije, rukotvorina, domaće radinosti. Ove godine, kao i svake godine, ali malo šire i malo na drugačiji način, radimo upravo na tim našim osnovnim stvarima, a to je znači zaštita tradicije koja će se ostvarivati kroz raznorazne radionice, neke izložbe. Imaćemo za izložbu za proslavu Dana grada, to je naša tradicionalna izložba koja podržava grad. Tako da mislim da će ovoga puta, kao i svih ovih godina, to mnogo značiti našem udruženju, povećati se broj članova i da ćemo još bolje raditi nego do sada. Većina udruženja koje će ove godine dobiti sredstva iz gradskog budžeta su i ranijih godina imala uspeha na sličnim konkursima. U gradskoj upravi kažu da su pri odabiru projekata vodi računa o ispunjenosti svih uslova koji su propisani konkursom. Naravno da smo gledali da teme budu nove i aktuelne i da je komisija posebnu pažnju obratila, nije imala ni malo lak posao, to znači da je 50% projekata prihvaćeno, 50% projekata je moralo da bude odbijeno. Raspon odobrenih sredstava po projektu kreće se od 50.000 do 180.000 dinara, a ovu najvišu sumu novca dobilo je više projekata. Udruženjima građana biće na raspolaganju i drugi brojni konkursi sa različitom tematikom, a među onima čiji su projekti prepoznati kao projekti od interesa za grad su i Centar za mlade, Škola Mira, Vinski viteški red Šumadija, Kragujevačko žensko košarkaško sportsko udruženje, kao i udruženja koje se bave pitanjima od interesa za romsku nacionalnu manjinu. Zrno po zrno, sigurno i uporno stvaramo vrhunske sorte i hibride, priznate po celom svetu. Za našu njivu, za našu zemlju, 80 godina dobrog semena. NS Seme. Posle 16 godina obnovljen je časopis za dečije umetničko stvaralaštvo Dečije iskre, koji je bio poznat u okvirima nekadašnjeg prostora Jugoslavije i u kome su svoje prve radove kao osnovci objavljivali neki od budućih pisaca, pesnika i novinara. Promocija ovog broja biće održana u utorak 3. aprila u 11 časova u svečanom salonu zgrade grada. Izdavač Dečijih iskri je Ustanova kulture Koracije, glavni urednik, književnik i publicista Miodrag Stojilović. U osnovnoj školi Stanislav Sremčević u Kragujevcu održan je donatorski koncert na inicijativu Saveta roditelja ove škole. Koncert je organizovan u saradnji sa Centrom za negovanje tradicionalne kulture Abrašević, a učestvovali su i gosti iz Srpskog društva Stevan Sinđilić iz Geteborga, kao i akademski vokalno-instrumentalni ansambl Arhangeli. Na inicijativu Saveta roditelja osnovne škole Stanislav Sremčević i ove godine je organizovan tradicionalni donatorski koncert. Ova muzička manifestacija organizovana je u saradnji sa Centrom za negovanje tradicionalne kulture Avrašević. Ideja je onako se formira u dve linije. Prva je da sama reč donatorski koncert da unapredimo rad škole, sredstva i sve ono što možemo od tog novca da nabavimo, a s druge strane je da se u školi nešto stalno dešava, da deca svojim doprinosom osete ovu školu baš svojom kakva i jeste, i u ostalom i onaj moto koji se provlači od koncerta, od susretanja do susretanja je da smo svi mi Stanislavci. To te evo još jedne prilike da pokažemo da to zaista jesmo. Na koncertu je učestvovao i KUD Srpskog društva Stevan Sinđelić iz Geteborga. Ovo društvo postoji od 1974. godine i prvo je srpsko društvo u Evropi. Prema rečima predsednika Svetislava Lazića, cilj im je očuvanje srpske kulture, tradicije i jezika. Posebno ističu dobru saradnju sa kulturno-umetničkim društvima u Srbiji, među kojima je Brašević, sa kojim sarađuju godinu dana. Zahvaljujući jednoj dugoročnoj saradnji koju imamo sa srpskim i kulturno-umetničkim udruženjima iz Srbije. Prošle godine smo uspostavili saradnju sa kulturno-umetničkim ili Centrom za negovanje i tradicionalnu kulturu Abrašević iz Kragujevca. Uspostavili smo saradnju prošle godine, eto, zahvaljujući tome, oni su bili naši gosti u oktobru mesecu i evo, mi smo sada vaši gosti ili njihovi gosti ovde u aprilu mesecu. A čime ćete se predstaviti ovde Kragujevčanima?
Pa Kragujevčanima ćemo se predstaviti samo jednom malom kulturnom manifestacijom, jednim malim izborom, predstavit ćemo se folklorom sa par naših igara koje održavamo, 4 igara koje ćemo predstaviti. I to je jedan jako mali deo kulturnog programa i kulturne tradicije koje se mi bavimo i pokušavamo da održimo kulturnu tradiciju u Švedskoj. Koncert održan u školi Stanislav Sremčević, prema rečima direktorke Centra za negovanje tradicionalne kulture Abrašević, predstavlja primer dobre saradnje kulturnih i obrazovnih institucija u Kragujevcu. Sve je počelo na inicijativu Saveta roditelja u ovoj školi i mi smo se odazvali njihovom pozivu da napravimo jedan koncert. A umeđu vremenu, pošto smo znali da nam dolaze gosti iz Švedske, odlučili smo da i oni budu učesnici, kao i gospodin Voja Spasić. Publika u školi Stanislav Sremčević, osim u igrama iz cele Srbije, koje su izveli ansambli iz Kragujevca i Geteborga, mogla je da uživa u maestralnom izvođenju tradicionalnih narodnih pesama akademskog vokalno-instrumentalnog ansambla Arhangeli iz Kragujevca. Košarkaši Radničkog triumfovali su u pretposlednjem 25. kolu Košarkaške lige Srbije, pošto su u hali Jezera savladali ekipu Zlatibora rezultatom 79:73. Košarkaški klub Radnički se triumfalno oprostio od domaće publike u debitantskoj sezoni KSL-a. U 25. kolu sigurnom igrom savladao je četvoroplasirani Zlatibor rezultatom 79:73. Pre svega htio bih da čestitam ekipi Zlatibora na fer i korektnoj borbi. Oni su mnogo kvalitetna ekipa i igraju Superligu ove godine. Mi smo ušli motivisani da za poslednju utakmicu u sezoni pred našom publikom završimo pobedu, jer je to mnogo bitno. Mislim, bila je lepa atmosfera danas kao i na svakoj utakmici i oni su zaslužili to da nas isprate na kraju sezone s pobedom. Tako da hvalim još jednom puno što su nas podržavali cele godine. Mi smo, mislim, ostvarili jedan naš cilj, da ne budemo poslednji, da bi mogli da čekamo razvoj situacije, da li ćemo ostati u ligi. Mislim, kako stoje stvari, ostajemo u ligi sigurno, ali to je to. Pošto je Sloga ubedljivo poražena u Vrsu rezultatom 117:74, kolo pre sezone Kragujevčani imaju duplo veći učinak od Kraljevčana 6:3 pobede, čime je i formalno izbjegnuta poslednja pozicija na tabeli. Najefikasniji u Radničkom bio je Kolman sa 20 poena, slede ga Pavlović sa 16, Beadre i Milosavljević sa po 10 poena. U ekipi trenera Vanje Guše prednjačili su Vulić i Papić sa po 17 poena, a dvocifren je bio i Riznić sa 13 poena. Izabranici trenera Bojana Kusmuka su ovom pobedom formalno izbjegli poslednju poziciju na tabeli, čime im je zagarantovan ostanak u Košarkaškoj ligi Srbije. Naša liga raspolaže sa jako kvalitetnim ekipama, da recimo naš Radnički, ako napravite analizu svih protivnika s kojim smo igrali svih utakmica ove godine, vidjet ćete da dobrano smo 35-67 minuta igrali u egalu, ako ne i vodili protiv svih timova u ligi. Jednostavno neko neiskustvo koje smo imali, koje smo nosili, koje treba da se zaradi, da se istrenira i da se podigne, je dovelo do toga da dosta utakmica nesrećno završimo porazom. Međutim, mislim da je liga korektna, dovoljno dobra liga i da onako, kažem, kuva se od četvrta, peta ekipa od pozadije do negde, od četvrte do desete, do osme, devete ekipe, do skora je bilo neizvesno ko će igrati Superligu. Tako da ima neka ujednačenost i mislim da ima kvaliteta dobro, pa ćemo videti. Ovim porazom Zlatibor je propustio priliku da kolo pre kraja potvrdi u najmanju ruku petu poziciju i plasman u superligašku grupu sa Crvenom zvezdom i Megavizurom. U poslednjem kolu dočekaće Dinamik, koji je u ovom kolu doživeo drugi uzastopni poraz. Loše smo reagovali da njihova preuzimanja u odbrani, to nismo rešavali, traži naše prednosti. Sve smo nekako kontra od onoga što je trebalo da radimo. Inače, šutnost nije taj, još jedan od podataka. Ne znam naš šut za 3 poena koliko iznosio, ali mi smo onako prilično dobra šutarska ekipa koja pobeđuje između ostalog i na dobar šut za 3 poena, što danas nije bilo, mislim da smo dali 2 trojke u prvom poluvremenu samo, i tako da je to, i prosto nismo se adaptirali na dobru agresivnu igru odbrani Radničkog.
Kragujevčani se nalaze na pretposlednjem mestu na tabeli sa 31 bodom, a u poslednjem kolu Košarkaške lige Srbije odmeriće snage sa Slogom u Kraljevu. Sunčano i toplo vreme očekuje se sutra u Kragujevcu. Minimalna, ona jutarnja temperatura iznosiće 8, a maksimalna dnevna 22 stepena. Bilo je ovo sve što smo pripremili za ovo izdanje Kragujevačkog dnevnika. Ostanite uz program Televizije Melos. Želimo vam prijatno večer.